Košarkaški klub Jedinstvo Aida iz Tuzle postao je jedini ženski košarkaški klub iz Bosne i Hercegovine koji je osvojio naslov prvaka Evrope i tek drugi u bivšoj Jugoslaviji poslije Crvene zvezde. Jedna od onih koje su tada u Italiji učestvovale u toj istorijskoj utakmici je i Dragana Jevtić, naša sugrađanka, kod koje se uvijek prilikom pomena na taj istorijski događaj probude emocije. Pa ne znam što bi vam tačno rekla da vam opišem sve to što se tada dešavalo od toga dana. Možda jedan detalj koji je najinteresantniji, a to je da je trener, naš trener Mihajlo Vuković, inače najbolji trener u istoriji ženske košarke, pred samu utakmicu na sastanku koju smo imali rekao jednu rečenicu koju ću ja pamtiti dok sam živa, a to je onako mi blijede, uplašene, pomiješane emocije, strah i sve to. On kaže, ja ne vidim znači nijedan način da one nas večeras pobjede. To je rečenica koja je nas, da kažem, onako probudila iz tog stanja u kojem smo se našle. Izašle smo na teren i svako znači sa svoje pozicije dao svoj maksimum. Svakako Razija Mujanović kao najbolja košarkašica te ekipe imala je nepromašiv šut to veče. Tuzlanke su te večeri pod vojstvom legendarnog trenera Mihajla Mikija Vukovića rezultatom 74:70 savladale italijanski Primigi, ekipu koja je do tada pet puta uzastopno osvojila titulu prvaka Evrope. Ta sjajna generacija uspjela je sljedeće godine doći do finala Kupa Lilijane Ronketi, ali su poražene od ekipe Parme. Imali smo posle 20 godina u Tuzli jedan događaj, odnosno obilježavanje 20 godina od evropske titule, tačnije to je bilo prije 7 godina i zaista jedan također prelijep događaj, pošto smo mi kao, sada kažem, veteranke na neki način imale ponovo situaciju da istrčimo pred pun mejdan, da igramo protiv košarkašica reprezentacije Bosne i Hercegovine. To nam je priredila Mara Lakić, koja je i danas direktor košarkaškog kluba Jedinstva Aida. Čujem se sa njom redovno, sa Razom također, sa Smiljom Ređenović koja je u Banja Luci također, zatim sa ovom Naidom Hot koja je u Beču, Zorcom Dragičević koja je u Novom Sadu, Stojankom Došić koja je također bila u Subotici, sad se vratila na naše prostore u Bosni i Hercegovini, također i sa ostalim djevojkama, Vesna Pođen, ne znam, u Turskoj, Ilvana Zvizić u Turskoj, uglavnom sa svima, a sad putem društvenih mreža vrlo često se čujem, razmijenimo koju rečenicu, sjetimo se nekih lijepih prošlih vremena. Pored uspjeha u Evropi, košarkašice Jedinstva Aida su više puta bile prvaci Jugoslavije, a prvenstvo Bosne i Hercegovine su osvojile dva puta. Danas, daleko od stare slave, ženska košarka u Bosni i Hercegovini nalazi se u veoma teškoj situaciji. Teško je vjerovati da će iko i kada u skorije vrijeme ponoviti ovaj uspjeh.